Opštinska uprava opštine Veliko Gradište, Odeljenje za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, u skladu sa Zakonom o planiranju i izgradnji, oglašava rani javni uvid povodom izrade plana detaljne regulacije aerodroma Srebrno jezero u opštini Veliko Gradište. Odluka o izradi plana detaljne regulacije aerodroma Srebrno jezero u opštini Veliko Gradište objavljena je u službenom glasniku opštine broj 12/2019. Rani javni uvid održat će se u trajanju od 15 dana od 10. do 25. avgusta na zvaničnoj internet stranici opštine Veliko Gradište, odnosno u zgradi opštine Veliko Gradište. Opštinska uprava opštine Veliko Gradište, Odeljenje za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, kao nosilac izrade predmetnog plana detaljne regulacije, organizuje rani javni uvid u cilju upoznavanja javnosti sa opštim ciljevima i svrhom izrade plana, mogućim rešenjima za razvoj prostorne celine, očekivanim efektima planiranja i drugo. Pravna i fizička lica mogu da dostave primedbe i sugestije na izloženi materijal u pisanoj formi Odeljenju za urbanizam i imovinsko-pravne poslove u opštini Veliko Gradište u toku trajanja ranog javnog uvida zaključno sa 25. avgustom. Primedbe i sugestije pravnih i fizičkih lica evidentira nosilac izrade predmetnog plana i iste mogu uticati na planska rešenja. Mesto, vreme i način održavanja javne prezentacije zavisi od epidemiološke situacije u Republici Srbiji i jedinici lokalne samouprave, a javnost će blagovremeno biti obaveštena o mestu, vremenu i načina održavanja javne prezentacije.